Kur dëshiron të që regjistroj vend qëndrimin, pala do të thotë: Želim da odjavim boravak. Gjithashtu do të shtroj pyetje. Šta mi je potrebno? Dëgjo dialogun. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Želim da odjavim boravak. Da li se selite na novu adresu? Završila sam studije i vraćam se u rodni grad. Vraćate se na adresu prebivališta. Da, u roditeljsku kuću. Šta mi je potrebno? Neka dokumenta? Na oglasnoj tabli pored ulaza su ispisani svi podaci. Tani lexoni shprehjet të cilat i shihni në ekran. Na oglasnoj tabli su ispisani svi podaci. Da li se selite na novu adresu?